Završna aktivnost projekta Organska zona Udruženja Lužničke rukotvorine iz Babušnice organizovana je u Dimitrovgradu. U projekat, čija je realizacija počela pre 8 meseci, bilo je uključeno 20 žena iz Babušnice i Dimitrovgrada, koje su uspešno završile obuku za organsku proizvodnju povrća. Među njima su i Marina Pejčić i Jelena Petrović iz Babušnice. Ja sam dobila plastenik i proizvodimo papriku paradajz, povrće i plasiramo u našoj zadruzi u Babušnici i prerađujemo i to ide na tržište, to je zdrava organska proizvodnja. Da bi proširili malo dodatne delatnosti, uvrstili smo se u udruženju i onda smo dobili plastenik, gajimo papriku i paradajz, tako da nama je super. Ove godine u organsku proizvodnju biće uključena i zadruga Stara Pojata iz Dimitrovgrada. Mi smo dobili te plastenike i oni su nam jako pomogli da uspostavimo neku vezu te organske proizvodnje. Oni se već bave time, tako da nadamo se uspešnoj saradnji sa time i uspehu u organskoj proizvodnji. Pošto nam je prva godina početna, mi smo pioniri što se kaže u tome, znači papriku i paradajz, to je prva godina. To ćemo posaditi pa vidjet ćemo kako će to uspjeti. Opština Babušnica 25% sredstava za razvoj poljoprivrede usmerava na žene u cilju pokretanja proizvodnje i prerade voća i povrća i mleka. Lokalna samouprava Dimitrovgrad, strateška dokumenta u oblasti turizma i ruralnog razvoja, zasniva na unapređenju organske proizvodnje i snabdevanje zdravom hranom. Kroz projekat Organska zona 10 učesnica, po 5 iz obe opštine, dobilo je plastenike. Cilj je bio i podela plastenika ženama koje su izrazile želju da se bave organskom proizvodnjom. 10 žena je dobilo tu priliku, dobilo je 10 plastenika i sad 5 su u opštinu Dimitrovgrad, 5 su u opštinu Babušnica. Mi smo ponosni da se naša organska proizvodnja proširila i na opštinu Dimitrovgrad i mislimo da će ova priča da se širi i dalje. U ovim plastenicima planiramo da proizvodimo papriku i paradajz koje će zadruga Darove Lužnice otkupljivati i od tih proizvoda praviti gotove proizvode, ajvare, pinđure i nadalje plasirati na tržište. Jedan od ciljeva projekta bio je i uključivanje žena bugarske nacionalne manjine iz marginalizovanih grupa koje žive u ruralnim oblastima opštine Babušnica i Dimitrovgrad. Osnovni cilj iz projekta je bio da se uključe bugarske nacionalne manjine. Mi smo obuhvatili iz Babušnicu žene koje su bugarske nacionalne manjine i iz Dimitrovgrada. Jako sam zadovoljna time, zato što smo mi ovde manjinske neke grupe i što više žena da uključimo u tome, da to je neka prekogranična saradnja sa time, da neki kontakt uspostavimo sa njima. Projekat je finansirala Evropska unija u partnerstvu sa Vladom Republike Srbije preko programa EU Pro.